Ratni zločin. Svjedoci. Žrtve. Optuženi. Pravda. Istina. Dobrodošli u aprilsko izdanje emisije TV Justice. Magazin koji realizuje Balkanska regionalna istraživačka mreža u Bosni i Hercegovini. I ovog mjeseca izvještavamo sa suđenja za ratne zločine koji se odvijaju pred sudom Bosne i Hercegovine. Priča o reformi pravosuđa, žrtvama, počiniocima kao i svjedocima zločina samo su neki od sadržaja koje gledate u našim emisijama, a koje možete pratiti putem web stranice bim.ba. U naredni 25 minuta pogledajte. Sud Bosne i Hercegovine u martu mjesecu donio 3 presude za zločine počinjene u Mostaru, Srebrenici i Bugojnu. Veselin Blahović, optužen za zločine počinjene u sarajevskim naseljima Grbavica, Vraca i Kovačići, pred državnim sudom izjasnio se da nije kriv. Da li se osjećate krivim ili niste krivi? Nisam kriv. Više od 1000 djece je nestalo tokom rata u Bosni i Hercegovini. Zamislim koliko bi sad imali godina, imala unučad, imala nema. Sam nije dvojicu imala i nema niko više. Gošća ovo mjesečne emisije TV Justice, psihologinja Jasna Bajraktarević. Zlostavljanje nad djecom ostavlja dublji trag jer ono praktično ulazi u ukorenjen sistem mentalnog sklopa ličnosti. Šta građani Srebrenice misle o procesuiranju predmeta ratnih zločina pred sudom BiH? Onaj Barašin kaže da nema kad da tu pročita sve. A ovi vam kažu da ovi ništa ne radi. Prema tome, valjda je negdje istina na sredini. Pravosnažnom presudom četvorica bivših pripadnika 1. Bjelopoljske bojne 2. brigade Hrvatskog vijeća obrane proglašeni su krivim za progon, ubistva, zatvaranja, silovanja, mučenja i druga nečovječna djela počinjena nad Bošnjacima u Vojnom kod Mostara. Zatvorske kazne su im smanjene za 11 godina u odnosu na prvostepenu presudu. Pravosnažnom presudom Marko Radić osuđen je na 21 godinu zatvora. Dragan Šunjić osuđen je na 16 godina zatvora. Damir Brekalo je osuđen na 20 godina zatvora. I Mirko Vračević osuđen je na 12 godina zatvora. Apelaciono vijeće smatra da je nakon obnovljenog postupka tužilaštvo Bosne i Hercegovine uspjelo dokazati da su četvorica bivših pripadnika Hrvatskog vijeća obrane počinila zločin protiv čovječnosti, te da su naređivali, učestvovali i podstrekavali zatvaranje žena, djece i staraca. Znajući za takav napad, naredili, počinili, podstrekavali, pomagali i podržavali napad na bošnjačke civile, tokom kojeg napada su više od 70 bosanskih muslimanki, djece i staraca, nezakonito hapšeni, zatvarani u nehumanim uvjetima, u kućama i drugim objektima u selu Vojno, općina Mostar, dok su bošnjački muškarci iz logora Heliodrom, koje su dovodili na prisilni rad, nezakonito zatvarani u zatvoru u selu Vojno, općina Mostar, gdje su držani u brutalnim, ponižavajućim i nehumanim uvjetima u garaži i podrumu jedne kuće, izloženi fizičkom i psihičkom zlostavljanju, mučenju, podvrgavani svakodnevnom premlaćivanju od strane stražara i vojnika, uslijed čega je više zatočenika podleglo. Sudija je naglasio da su optuženi također direktno ili kao pomagači odgovorni za silovanja i seksualna zlostavljanja nekoliko svjedokinja, te da je Radić 3 puta silovao svjedokinju A i seksualno zlostavljao svjedokinju D. Radić je također odgovoran i za djela koja su vršili drugi vojnici jer je svjesno sudjelovao u njima. Dana 23. srpnja 1993. ili približno tog datuma, Radić naredio da mu dovedu 15-godišnju svjedokinju X u kuću blizu zatvora u kojoj je bilo više vojnika, pa nakon što mu je ista dovedena, naredio prisutnim vojnicima da izađu iz te kuće, a ostavio je sa sobom svjedokinju X Ivicu Kolobaru. Poslije toga joj je naredio da skine odjeću i rekao da će on njoj pružiti posebno zadovoljstvo. Uprkos njenom plaću i molbama da to ne učini, Radić se samo nasmijao svjedokinji X, strgnuo joj odjeću i naredio joj da gola sjedne između njega Ivice i Kolobare. Zatim je naredio Ivici Kolobari da ode i kada je Ivica Kolobara otišao, Radić joj je rekao da može da bira da li će imati s njim seksualni odnos ili će ga oralno zadovoljiti,
ali zbog telefonskog poziva na koji je trebao da se javi, Radić nije mogao da izvrši svoju nakanu i rekao je svjedokinji X da je ovaj put imala sreće, ali da sljedeći put neće biti tako sretna. Radić, Šunjić, Brekalo i Vračević poslani su na izdržavanje kazne. Nakon što je prihvatio sporazum o priznanju krivice, sud Bosne i Hercegovine osudio je nekadašnjeg pripadnika Centra za obuku Jahorina Zorana Kušića na 5 godina zatvora za zločine protiv čovječnosti počinjene u Srebrenici. Kušić je krajem februara ove godine s državnim tužilaštvom potpisao sporazum o priznanju krivnje. Priznao je da je 14. jula 1995. godine, postupajući po naređenju starješine u blizini skladišta zemljoradničke zadruge Kravica u Bratuncu, ubio zarobljenog Bošnjaka pucajući mu iz automatske puške u leđa. Imajući u vidu prije svega činjenicu da se optuženi nije našao dobrovoljno u jedinici Centra za obuku Jahorina, već da je doveden iz Srbije u Bosnu i Hercegovinu u junu 1995. godine, da je ubistvo za koje se tereti izvršio po naređenju svog pretpostavljenog, da je na današnjem ročištu izrazio iskreno kajanje zbog počinjenog krivičnog dijela, kao i činjenicu da se u vrijeme počinjenja krivičnog dijela radilo o relativno mladoj osobi, sud je došao do zaključka da će se kaznom zatvora od 5 godina u cijelosti opravdati svrha kažnjavanja. Kako se navodi u optužnici, Zoran Kušić je bio pripadnik Centra za obuku Jahorina, specijalne brigade policije MUP-a Republike Srpske. Osuđen je upućen na izdržavanje kazne. Prvostepenom presudom suda Bosne i Hercegovine, Alija Osmić osuđen je na 11 godina zatvora zbog zločina počinjenih nad Hrvatima u Bugojnu. Državni sud je Osmića proglasio krivim za ratni zločin protiv ratnih zarobljenika zatvorenih u različitim objektima na području Bugojna. Sudsko vijeće je zaključilo da je Osmić individualno počinio ubistvo i nanosio velike patnje i tjelesne povrede zatvorenicima. Sud je našao da je optuženi krivično djelo za koje je oglašen krivi učinio sa direktnim umišljajem, svjesno i voljno, sa nesumnjivim znanjem o karakteru preduzetih radnji i posljedicama koje iz takvih radnji proizilaze. Ovim radnjama optuženi je postupao suprotno pravilima međunarodnog humanitarnog prava, kršeći odredbe člana 3, stav 1, tačka A Ženevske konvencije o postupanju sa ratnim zarobljenicima od 12.8.1949. godine. Optuženi Osmice nije pojavio na izricanju presude, a Gluhajić je kazao da mu se po sili zakona, odnosno zbog visine izrečene kazne, određuje pritvor. Optuženi nije pristupio, uredno obaviješten, ne znate razlog, jel? Pa ne znam razlog, časni sud je optuženi i ne mora biti na objavljivanju, ali on je dostupan. Nije. To znamo. Nisam ni ja bio, nisam bio siguran da će doći. Alija Osmić je proglašen krivim što je tokom rata u Bosni i Hercegovini kao pripadnik vojne policije 307. motorizovane brigade armije Bosne i Hercegovine u periodu od jula 1993. pa do marta 1994. godine u garaži privatne kuće u naselju Donjići, marksističkom centru klosteru Časni sestara i prostorijama BH banke, postupao suprotno odredbama međunarodnog humanitarnog prava, izvršivši ubistvo i nanoseći teške tjelesne povrede. Na ovu presudu postoji mogućnost žalbe apelacionom vijeću suda Bosne i Hercegovine. Veselin Vlahović Batko pred sudom Bosne i Hercegovine izjasnio se da nije kriv za zločine u sarajevskim naseljima Grbavica, Vraca i Kovačići. U pogledu krivnje, da li će se izjašnjavati za svaku tačku posebno ili će se izjasniti za sve tačke optužnice odjednom? Sve odjednom. Dakle, pozivam vas da se u pogledu krivnje izjasnite po svim tačkama optužnice od 1 do 56. Da li se osjećate krivim ili niste krivi? Nisam kriv. Ni po jednoj tačke optužnice, je li tako? Optužnica koja sadrži 56 tačaka potvrđena je krajem februara ove godine, te smatraju tužilaštvu Bosne i Hercegovine jedna od najopsežnijih za ratne zločine ove institucije. Državno tužilaštvo je najavilo saslušanje preko 100 svjedoka kojima namjerava dokazivati krivnju optuženog. Navedeno je veliki broj krivičnih djela koje nisam počinio i koje nisam učestvovao, stavili su mi na teret.
Veselina Vlahovića, bivšeg pripadnika paravojnih formacija, tužilaštvo Bosne i Hercegovine između ostalog tereti da je u okviru progona počinio ubistva, silovanja, odvođenja u ropstvo, pljačke, kao i da je fizički i psihički zlostavljao nesrpsko stanovništvo u sarajevskim naseljima Grbavica, Vraca i Kovačići tokom 1992. i 1993. godine. Suđenje Vlahoviću, koji se nalazi u pritvoru od kraja augusta 2010. počeće do kraja maja ove godine. Broj djece nestale tokom rata u Bosni i Hercegovini još uvijek nije precizno utvrđen. Prema podacima Istraživačko-dokumentacionog centra ubijeno je preko 3000 djece, a najviše ih je stradalo u Sarajevu i Istočnoj Bosni. Djeca su najčešće ginula od granata i snajpera ili su odvođena i ubijana zajedno sa svojim roditeljima. Dok tačnih podataka o broju ekshumiranih nema, 15 godina nakon rata u Bosni i Hercegovini, roditelji tragaju za više od 1000 nestale djece. Ja se zovem Pašić Džema i živjela sam do 95. ovdje u Srebrenici, dok nije pala Srebrenica. Onda smo stišli u Potočare. I ja sam došla dole, a moja su djeca otišla preko šume. Bili su sposobni. Jednom, ona je bio 76. i jedan 78. godište. I oni kažu, rastala sam se s njima dole kod benzinske pumpe. Oni su ošli lijevo tamo, a ja sam ošla od Potočara. I ona, meni onaj mlađi pošao pa sve izviruje kao... Sve izviruje na me i došao i ja vićem, ide, rekao da sam narod i ostao. A on sve izviruje. I otišao i oni su otišli. Maloljetni sinovi Džemke Pašić, Muhamed i Muamer, nestali su u julu 1995. godine u šumama nadomak Srebrenice. Od rastanka sa njima pa sve do danas, Džemka pokušava pronaći bilo kakve informacije o tome šta se tačno desilo, te gdje bi se mogli nalaziti njihovi posmrtni ostaci. Sudbinu Džemke u našoj zemlji dijele mnoge porodice koje tragaju za nestalom djecom. Prema podacima Instituta za nestale osobe Bosne i Hercegovine, više od polovine ukupno nestale djece, njih oko 550, čine oni s područja Srebrenice. U centralnoj evidenciji nestalih od 34.964 trenutno evidentirane nestale osobe koje su ušle u proces verifikacije, negdje otprilike oko 3% ili brojčano negdje oko 1200 njih su maloljetnici u populaciji, dakle nestali mlađi od 18 godina. Kada govorimo o tom maloljetničkom uzrastu, prisutna su djeca praktično od uzrasta od 48 sati, za koja nažalost ja vam ne mogu reći ni ime, ali u svim evidencijama zavedeno kao baby ili beba Kurspahić iz jednostavnog razloga jer roditelji nisu stigli dati prije smrti tog djeteta, te bebice od 2 dana, nisu joj stigli dati ni ime. Na spisku nestale djece tokom rata nalazi se 16-godišnji dječak Almir Čusto iz Kalinovika. Almire su, kako kaže njegov brat Elvir, u junu 1992. godine odveli pripadnici policije iz Kalinovika, nakon čega su ga ubili, a potom njegovo tijelo zapalili. Pošto majka nije dala, znači da ga vodi, govorila je, nemojte ga voditi. Onda su uspjeli rastrgnuti. On je govorio, cijelo vrijeme govorio, pusti me majku, ubit ćete. I onda su uspjeli rastrgnuti, otrgnuti. A za brata Almira saznao sam kada je Fezija Hadžić, znači kada je preživio to strijeljanje u selu Ratine, od njega smo čuli da je u toj štali bio i moj brat Almir. Znači da je zajedno sa njima ubijen zapaljen. Nakon što se pronađu posmrtni ostaci nestale osobe, njena identifikacija vrši se putem DNA metode Međunarodne komisije za nestale osobe. U proteklih 10 godina rada uspješno su identifikovali preko 13.000 osoba. U ICMP utvrde da je identifikacija djece u odnosu na starije osobe lakša. Ono što je uslovno rečeno dobro kod djece je da u većini slučajeva znači imamo dovoljno krvnih uzoraka.
što nije recimo slučaj sa starijim osobama. Što se tiče antropološkog pregleda, puno je lakše i uočiti da se radi o djeci, znači da se radi o ostacima, posmrtnim ostacima mlađih osoba, upravo zbog toga što antropološki, znači skelet, se može primijetiti odmah da je to osoba koja još uvijek u znači fazi sazrijevanja. Unatoč novim metodama identifikacije, u procesu traženja nestalih 16 godina nakon rata, najveći problem i dalje predstavljaju informacije o potencijalnim masovnim grobnicama. Čudno je to, zaista je čudno da toliko godina nakon završetka rata na neki način kod nekih ljudi ne proradi savjest ili ljudi se približavaju polako nekim godinama kad treba razmišljati o nekom drugom svijetu i on možda može dok je budan i odagnati tu vrstu misli, da ne razmišlja onome što je vidio, što je čuo, u čemu je učestvovao. Ali šta ćemo onog časa kad san dođe na oči, kada više ne kontrolišemo svoje misli i kada ti događaji, a sigurno dolaze iznova i iznova pred oči. Jedina želja Džemke Pašić i Elvira Čuste, kao i ostalih porodica koje tragaju za nestalim članovima, je da ih konačno pronađu i dostojno ukopaju. To je tužna vijest, znači da je strado, ona bilo bi jedna vrsta i radosti što se nađu te kosti. Upravo što kažete, onaj, da se taj grob, njegov mezar, zna da može čovjek mirne duše otići pručiti fatihu. Pa minutu ne budem da ne mislim šta je to bilo, kako je se desilo. Zamislim koliko bi sad imali godina, imala unučad, imala nema. Sam njih dvojicu imala i nema nikog više. Gostovom mjesečne emisije TV Justice je poznati psiholog Jasna Bajraktarević. Gospođo Bajraktarević, s obzirom na posao kojim se bavite, koliko ste upoznati sa zločinima počinjenim nad djecom u proteklom ratu u Bosni i Hercegovini? Izuzetno puno. Za ovih 10 godina, nažalost, imala sam prilike da razgovaram, radim i predajem ljudima koji su direktno učestvovali u zločinima, nad kojima su vršeni zločini, kao i sa roditeljima čija su deca pretrpela izuzetno velike traume. Nažalost, frekvencija je tolika da je nemoguće ne sresti ljude koji su prošli to iskustvo. Možete li nam reći sa psihološkog aspekta, koliko se zločini nad djecom u stvari razlikuju od ostalih ratnih zločina? Izuzetno. Razlikuju se između ostalog i u zavisnosti od toga kada je zločin i trauma izvršena, u kom dobu dečijem, koliko su godina imali, na koji način, kojim intenzitetom, u prisustvu kojih osoba značajnih za dete. Za razliku od odraslih ljudi koji imaju izraženije mehanizme odbrane za odbranu od samog zločina u momentu dešavanja, deca to doživljavaju na specifičan način. Vrlo teško odvajaju zločin koji se dogodio nad njima od njihove ličnosti. Tu kreće osjećaj krivice, tu kreće osjećaj gubljenja identiteta u smislu osjećaja krivice da su sami izazvali to što im se dogodilo. Dugo godina nakon same traume ne mogu da odvoje, već ta internalizacija zločina i traume kojim se dogodila diktira njihovu strukturu ličnosti. S tog aspekta vrlo rano počinju da formiraju ličnost u odnosu na iskustvo koje su doživjeli, za razliku od odraslih ljudi koji u datom momentu uspevaju na određen način da tu traumu potisnu i da je zatvore u jednu pandorinu kutiju koja će uvek ostati tu, uvek pulsirati, ali na određen način diktirati život u manjoj meri nego što će to deci koja su doživjela. Kakav je to profil osobe koja je u stanju da počne zločine nad djecom i maloljetnim osobama? Nikada do sada profil zlostavljača nije kategorisan u smislu generalizacije. Profili zlostavljača se razlikuju, pre svega u odnosu na to šta je sam zlostavljač dožive u detinjstvu, od osobina ličnosti koje nosi u sebi, pre svega od osjećaja samopoštovanja, samopouznanja, kompleksa niže vrednosti. Sve ovo što sam sada navela, ukoliko je na niskom nivou, inicira mogućnost da zlostavljač u jednom momentu, kada oseti moć nad drugom osobom ili psihološki rečeno moć nad strahom
druge osobe, će pokušati na sve moguće načine da taj strah intenzivira jer se javlja jedna vrsta adrenalinskog uživanja u tom strahu. To je jedan animalni poriv koji mi vidimo kod životinja i koji se vrlo često upravo sa tog aspekta i vrlo često izjednačava kod ponašanja ljudi jer to je nespecifičan oblik. Šta je tu interesantno? Ljudi koji su donedavno bili apsolutno obični, ponašali se u skladu sa socijalnim pravilima društva kojem pripadaju, odjednom postaju izuzetno radikalni i ekstremni u načinu koji manipulišu ljudima i u načinu na koji ispoljavaju moć. To je ono što je u proteklom ratu bilo iznenađujuće i što sada zaslužuje jednu psihološku ekspertizu. I upravo koliko god njegov život do tada imao jedan put i jedan pravac, tog momenta kada mu se da moć, bilo legitimna, bilo nekompetentna, bilo da ju je sam dobio, uz pomoć određenih rekvizita, najčešće oružja, on je zapravo sprovodi u onom svom najmračnijem porivu koji kreće iz nesvesnog dela ličnosti. Da li djeca koja prežive ratne zločine kasnije u životu imaju drugačije ili teže posljedice kroz cijeli život od ljudi koji takvu vrstu zločina dožive kasnije u životu, recimo u zrelosti? Ono što moram u startu da kažem da je to individualni doživljaj, ali je činjenica da deca to dožive ipak teže u zavisnosti od činjenice ko sa njima radi nakon doživljene traume i šta su sa tom traumom uspeli da urade. Da li su uspeli da je katarzično izbace iz sebe, da li su stigli do faze da mogu o tome da pričaju ili su je jednostavno zatvorili u jedan deo sebe koji ne žele da dotiču. Zlostavljanje nad decom ostavlja dublji trag jer ono praktično ulazi u ukorenjen sistem mentalnog sklopa ličnosti. Pogotovo ukoliko je rano doživljeno, tada je to iskustvo sastavni deo formiranja slike o sebi. I tu se opet javljamo vraćamo na taj deo gdje dete nije u stanju da odvoji ponašanje drugog čovjeka u odnosu na kvalitet svoje ličnosti, već smatra da je svojim kvalitetom, odnosno nekvalitetom doprineo. Najveći problem je osjećaj krivice. Iz osjećanja krivice kreće različita manifestacija emocija, od straha, mržnje, agresivnosti do odnosa prema drugim ljudima. Od samog povlačenja u sebe do tog da takva deca često znaju da postanu i sami vrlo radikalni u ponašanju, da pristupaju grupama koje će im omogućiti da se svete čitav život. Pogotovo imamo problem sada, 15 godina nakon doživljenih trauma, 15-20 godina u zavisnosti kada se dogodilo, kada mi i dalje imamo taj suvisli problem ispitivanja i vraćanja ličnosti na ono što je tada bilo. Jer pazite, u momentu doživljavanja traume svako, dakle od deteta do odraslog, pronađe određene mehanizme odbrane, ne educirane mehanizme, već nesvesne, jer mehanizam sam po sebi je nesvestan, i nađe način kako da nastavi život. U ovom momentu kada mi imamo česta svedočenja, kada mi imamo ispitivanja ljudi, to više nisu deca, oni su uspjeli da organizuju svoj život na određen način i stigli su do momenta da nauče da korak po korak mentalni sklop prilagođavaju sredini. U momentu ispitivanja, ukoliko intervju forenzični koji bi morao da bude specifičan kao kognitivni intervju bude sproveden, ukoliko nije urađena na pravi način, tada smo samo uradili jednu stvar. Otvorili Pandorinu kutiju, razbili gromadu sastavljenu od mehanizama odbrane na određen način, doveli dete do tog, odnosno sad već čovjeka do tog, da vrati traumu i da nakon toga ostane sam. Ja moram da napomenem da je mnogo više potrebno sada raditi sa svedocima, sa ljudima koji bivaju pozivani da ponovo vrate sećanja tamo gdje su bila. Mnogo je bitnije da se sada sa njima radi nego, što je ovo paradoksalno zvuči, nego u momentu doživljaja traume iz prostog razloga što sada u ovoj novoj atmosferi način na koji je život sasvim drugačiji, način na koji oni više nemaju taj stalni pritisak i način na koji mehanizam više nije pripremljen na odbrani na tu vrstu stresa, sada se mnogo teže bori i mnogo teže izlazi na kraj sa informacijama koje nakon jednog izvlačenja sećanja sam čovjek ostaje sa tim istim sećanjima. I to je problem koji mora da bude rešen i mislim da će se sve više i više ćemo se baviti upravo time sa distance od dve decenije kako pomoći ljudima koji su to prošli, pogotovo deci koja su jedan od najčešćih mehanizama odebrane odebrali da bude zaboravljanje. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vam. Pratite rad suda Bosne i Hercegovine. Nemojte, molim vas. Joj, nemojte me to obogati. Ništa pitati. Pratimo. Pa samo za vrijeme dnevnika. Što čujem na dnevniku i vidim, to pratim. Ne. A jeste li zadovoljni način na koji oni procesuiraju osobe optužene za ratne zločine? Pa, volio bi da ih nađu.
Ali eto, traže je, moguće da će i pronaći. Pa vjerujte da ne pratim rad, tako da i ne znam. Ne interesuje me to. Pa ne znam. Ovi kažu, onaj Barašin kaže da nema kad da to pročita sve. A ovi vam kažu da ovi ništa ne radi. Prema tome, valjda je negdje istina na sredini. Bilo je to sve u aprilskom izdanju TV Justice. Podsjećamo da našu emisiju možete pratiti na internet stranici bim.ba, na kojoj čitate i dnevne izvještaje koji se tiču procesuiranja ratnih zločina u Bosni i Hercegovini. Gledajte nas i sljedeći mjesec.